Veliki pozdrav moji dragi gledatelji, moje ime je Mario i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ću svima vama danas pričati, biti će prvi, ajmo tako, jasni simptomi ili nus pojave vezano za prekomjerno konzumiranje nečega što se nazivaju antikoagulansi. Ja mislim da veliki broj vas jednostavno na dnevnoj bazi pije jedne određene vrste lijekova koji se nazivaju antikoagulansi, a mi kada govorimo o zapravo antikoagulansima, dakle govorimo o onoj vrsti lijekova koji trebaju spriječiti nastanak ili šansu uopće za formiranje nečega što se naziva krvni ugrušak. I mi kada govorimo o krvnom ugrušku, on je potencijal zapravo da razvija izuzetno veliki broj jako teških bolesti i oboljenja kao što su srčani udar, moždani udar, plućna embolija, duboka venska tromboza i sl. I onda osobe koje imaju potencijal za razvijanje ovih vrsta tegoba puno puta su vama prepisani, dakle, ove vrste lijekovanja koji se nazivaju antikoagulansi. Ono što ćete najčešće koristiti je varfarin, heparin i slične vrste, dakle, antikoagulanskih, naravno, samih lijekova. Međutim, oni kao takvi, kao i sve dakle, opcije praktično lijekova koji koristite i itekako imaju mogućnost, ukoliko ih redovito i dugo koristite, da počnu razvijati karakteristične nus pojave vezane uz ove ovakve vrste problema. I zato ću vam danas napomenuti one najkarakterističnije simptome, dakle, problema sa antikoagulansima, i naravno ukoliko imate bilo koji od ovih tegoba vi se jednostavno morate posavjetovati sa vašim izabranim medicinskim stručnjacima koji bi na kraju krajeva trebali vama maknuti te lijekove, zamijeniti za nekakve druge ili što bi moja bila osobna preporuka za veliku većinu vas da koristite pravilne režime prehrane, pravilne dodatke prehrane koji će vama na prirodan način dakle, smanjiti mogućnost naravno nastanka samih krvnih ugrušaka. A oni karakteristični simptomi ili nus pojave koje se jako često javljaju kod antikoagulansnih lijekova su sljedeći. Ono što možete imati prije svega pretjerano krvarenje, prije svega krvarenje u urinu i krvarenje u stolici. Imaćete modrice koje teško zacijeljuju, dugotrajno krvarenje iz samoga nosa i krvarenje samih desni. Dakle, ono što se rekli smo jako često događa, vi prekomjerno konzumirate antikoagulanse i sasvim je logično da ćete vi vjerojatno u vašem tijelu imati prekomjernu količinu samoga krvarenja koji će vama jako teško na kraju krajeva ćete moći se zaustaviti. Zato neće biti neobičajno ukoliko imate krv u urinu, krv u stolici, imat ćete recimo krv iz nosa da će vam curiti čak više od 10, 15, 20 minuta da uopće ga nećete moći naravno zaustaviti. Isto tako kod žena je jako karakteristično ukoliko imate menstruacijske cikluse da će vaši menstruacijski ciklus imati značajna velika krvarenja i trajat će vjerojatno puno duže. Isto tako, dakle, imat ćete modrice koje teško zacijeljuju, povraćanje krvi ili iskašljavanje krvi, iznenadne bolove u leđima, u prsima, sve to može biti karakteristično vezano dakle, uz antikoagulansne lijekove. I rekli smo na kraju krajeva ovo što moramo voditi računa o tome da su ovo prvi jasni dakle, problemi. Isto tako, neće biti neobičajeno da osoba imaju dakle, naravno slabost, vrtoglavice, povraćanje, možda osip, svrbež kože i sve ono koje kasnije potencijalno može imati naravno vezano u same antikoagulansne lijekove. Ali rekao sam prije svega imat ćete vjerojatno problema sa krvarenjima i u urinu, u stolici, iz nosa, obilna menstruacijska krvarenja i slično. Rekao, jako lako ćete primijetiti kada se udarite i kad imate nekakvu vrstu modrice da je jako teško naravno zacijeljuje. Bilo koji od ovih problema, ukoliko se vama javljaju, dakle, posavjetujte se sa vašim izabranim medicinskim stručnjacima, neka oni vama na kraju krajeva odrede ono što vama treba u smislu pravilnog liječenja ovakvih vrsta, naravno, tegoba i vezano uz antikoagulansne lijekove. Hvala lijepo što me pratite do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav. I prije nego što odete, svi moji dragi gledatelji,
koji me svakodnevno pratite ili ste možda prvi puta na mome Aura Centar YouTube kanalu i imate bilo koju bolest koji se tiču dakle, sportskih ozljeda, dakle sve ono što se događa profesionalnim i rekreativnim sportašima, a moja uska specijalnost je upravo liječenje ovakvih vrsta, dakle ozljeda preko 23 godine. Sve što trebate napraviti je nazvati dakle, moj Aura Centar na ove moje broje telefona u Hrvatskoj ili nazovite Aura Centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu. Ono što ćete dobiti kod mene u ordinaciji, dobit ćete moje stručno dakle, vođenje medicinsko liječenje sa najmodernijim oblicima dakle, metoda koji se koriste iz područja fizikalne terapije i rehabilitacije. Dobit ćete moje osobne, dakle kompletnu edukaciju o zdravom načinu života, pravilno prehrani, pravilnim dodacima, prehranima i sve ono što trebate da se vi čim prije vratite u vašu samu sportsku aktivnost. Rekao sam, samo nazovite moju ordinaciju i provjerite zašto sportaši i profesionalci i rekreativci iz 20 zemalja Europe i svijeta dolaze u moj centar na moje, naravno, liječenje.